Dobar dan, poštovani gledalci. 10 demobilisanih boraca koji već sedmicama protestuju ispred zgrade federalne vlade u Sarajevu jutros je stupilo u štrajk glađu. Na ovaj korak su se odlučili jer njihovi zahtjevi nisu ispunjeni, ni nakon što već više od 2 mjeseca žive u teškim i nehigijenskim uslovima. Štrajk, kažu, neće prekinuti sve dok im se neko iz vlade ne obrati, a rok su dali do četvrtka, nakon čega će preći na drastičnije mjere. Mi smo ovdje došli, vidimo ovi iz vlade, oni nas, maltene, da nas ne vide nikako, oni nas ignorišu ovdje. I oni ne znaju da smo mi živi uopšte i oni ne obraćaju pažnju na nas. Nama samo trebaju 3 tačke dnevnog reda da se usvoje, mi odavde osmo. Treba da se napravi jedinstveni registar boraca. Nama ništa ne preostaje drugo nego da pokušamo još na ovaj način da skrenemo pažnje na sebe i na naše probleme, da nam pokuša pomoć ko može i ako ima takvi još u Bosni i Hercegovini, ako nema, mi ćemo se obratiti Europi i Americi da pokuša nas spasiti, da ne doživimo ponovo rat, jer neko ovo što radi ničemu drugo ne vodi nego ratu. Oglasio se resorni ministar Saljko Bukvarević, ponovo je pozvao borce da odrede svoje predstavnike za pregovore i ukoliko žele odmah sutra u bilo kojem terminu bit će primljeni na razgovore. Pozvao je borce da ne čine ništa nepravedno prema sebi, već da hitno odrede predstavnike i razgovaraju sa predstavnicima ministarstva i vlade. Podsjeća da je zakon o pravima branilaca i članova porodica u parlamentarnoj proceduri prošao zastupnički dom, a očekuje se da će biti usvojen u Domu naroda. Ispred tvornice transportnih uređaja u Tuzli okupili su se bivši radnici ove fabrike. Najavili su da će tu ostati dok im ne bude isplaćeno 8 plata i uvezan radni staž. Protestovali su i bivši radnici AIDE. Bivši radnici TTU-a kažu da će ostati na ovom mjestu dok im se ne ispune zahtjevi. Polovina novca od 8 plata im je isplaćena, drugi dio još uvijek čekaju. Radni staž im nije uvezan iako su sredstva od 4 miliona maraka obezbijeđena od prodaje dijela fabrike. Ja ih molim i kumim da ovog ne bi došlo, da niste oni došli i rekli predradnike, rudi, koliko god da vas ima, mi smo uradili to, uradimo to. I daj mi na pismenu to. Ako ti platila 4 miliona i 4,5, da kažem, za uplativanje penzionu, pa dajte uplatnicu, pokažu ovdje da mi vidimo da si to uplatila. Međutim, sve nešto uplatio, niđe ništa nije uplatio. Samo je ovo što su radnici dobili, to je sve što smo dobili. Od ovih svih čitavih naše borbi. Terzić kaže kako su radnici nezadovoljni zapošljavanjem u novoj fabrici TTU Energetik, jer od obećanih 150 radnika TTU-a, jedva da ih je 40 počelo raditi. Ovdje radi 50 radnika iz Banovića, 30 iz Kalesije, direktor iz Kalesije dobio svoje radnike, oni iz Banovića, Kuku i ostali dobili svoje radnike, a Mehmet Terzić koji nije ima i ostali ovi radnici u ovdje su došli, zajedno sa mnom što svakog ponedjeljka ganjam svoja prava, oni nemaju pravo da uđu. Meni jednostavno ne daju da uđu da radim. Zašto? Zato što tražim pravo raditi. Svoje nezadovoljstvo danas su iskazali i bivši radnici fabrike obuće AIDA. Traže isplatu 8 plata zagarantovanih stečajem. Tražimo svoje 8 plata po zakonu što nas slijedi u stečaju. Međutim, ne možemo od ove bande ne možemo dobiti ništa. Poslao sam zahtjev opštinskom sudu, stečajnom sudu, da obustavi isplatu svim povjeriocima, pošto je zakon proglašen neustavni, da se obustavi isplata svima. Međutim, dobio sam rješenje da je moj zahtjev neosnovan. Radnika AIDE i TTU-a povezuje to da su jedna i druga firma bile u državnom vlasništvu i obje su privatizovane. Nove firme su otvorene i posluju veoma uspješno, dok radnici koji nisu vraćeni na posao godinama žive kao socijalni slučajevi. Savez udruženja penzionera Federacije u sljedeću u Mostaru održati sjednicu na kojoj će revidirati svoje zahtjeve, a ukoliko i njih federalna vlada ne prihvati, izaći će na proteste. Potvrdio je to predsjednik Saveza Mehmed Alija Rapa. Masovni penzionerski protesti prethodno su najavljeni za 14. septembar, nakon što je vlada odbila prijedlog Saveza za povećanje penzija od 10%. Ne mogu biti 100% siguran da će naša odluka biti prihvaćena. Prvo da vidimo šta ćemo odlučiti na sastanku u Mostaru, kazao je Rapa. Osigurana su sredstva za gradnju graničnog prelaza Bratunac-Ljubovija, a završena je projektna dokumentacija. Ipak, problem su neriješeni imovinski odnosi, zbog kojih gradnja ne može početi. Najgore je
7 miliona maraka dobijenih od kliničkog duga bit će alocirano na račun Uprave za indirektno oporezivanje, a dodatna 4 miliona obezbedit će se kroz državni budžet za 2018. godinu. Najveći ulagač je Bosna i Hercegovina jer izdvaja budžetskih sredstava 11 miliona konvertibilnih maraka. Srbija ulaže u postojeći most i različite su procjene koliko će taj most da košta. Republika Srpska ulaže u pristupnu saobraćajnicu koju sam malo čas spomenuo, a to je ovih 400 metara od glavnog regionalnog puta do graničnog prelaza. Ipak gradnja još neće početi jer nije rješeno pitanje imovinskih odnosa. Prijedlog je da imovina bude u vlasništvu BiH, ali da zemljište bude u vlasništvu Republike Srpske i da se da na korištenje na 50 godina. To pitanje nije do kraja u potpunosti definisano. Učinjen je određen napredak, ali od strane Republike Srpske ovih dana se predaje potrebna dokumentacija i prijedlog ugovora oko zemljišta i stavljanja na raspolaganje ovog građevinskog zemljišta Upravi za indirektno oporezivanje, koji je ključni nosilac i implementator ovog projekta. Mi upravi ne vidimo taj problem, mislimo da ga možemo prevenirati, ali isključivo ukoliko djelujemo svi zajedno i ukoliko svi imamo isti cilj. Nakon što ova pitanja budu riješena, moći će se izdati građevinska dozvola i raspisati tender. Gradnjom ovog prelaza, tvrdi Šarović, naša će zemlja dobiti mnogo. Biće to jedan od najmodernijih prelaza na kojem će se, ako sve bude teklo po planu, zaposliti mnogo osoba. Održana je nova sjednica glavnog vijeća HNS-a sa koje su stigle nove prijetnje. Izmjena izbornog zakona ključno je pitanje za Bosnu i Hercegovinu, to treba biti jasno svima, poručeno iz HNS-a. Kažu, neusvajanje njihovog prijedloga izbornog zakona Bosnu i Hercegovinu vodi preko Rubikona. HNS očekuje od svih da podrže prijedlog izbornog zakona koji su oni predložili. Kažu, ovaj prijedlog će se ponovo naći u parlamentu. Inače, skoro sve stranke odbile su ovaj prijedlog, a međunarodna zajednica ga je proglasila antievropskim. Opstrukcije ovih zahtjeva za legitimnim postavljanjem, koje su izražene kroz protivljenje prijedlogu zakona koji je bio na zastupničkom domu dijela bošnjačkih stranaka, mi vidimo kao pokušaj zadržavanja dominacije nad Hrvatima u Bosni i Hercegovini. Njihov prijedlog je da na sjednici Sabora donesu strateške odluke koje bi zapravo bile promjena njihove političke paradigme i prema partnerima i prema aktualnim rješenjima, što bi, kako kaže Ljubić, značilo prelazak Rubikona. A šta je za Rubikona, to će definirati Sabor. I kad Sabor definira, teško je predvidjeti šta će se desiti. Ako prijedlog ne prođe, druge stranke imaju odgovornost da ponude svoje prijedloge, kažu u HNS-u. Bariša Čolak dodaje da izmjene ovog zakona treba izvršiti do kraja godine. Stranka Demokratske akcije ima neko rješenje. Mi bismo voljeli vidjeti to rješenje da se konačno pokaže u javnosti. Ono što cijenimo da nije baš ozbiljno, da se stalno potencira da se pitanje rješavanja presude Europskog suda za ljudska prava u predmetu Sejdić-Finci rješava, dakle, kroz taj novi prijedlog. HNS je spreman prihvatiti svaki prijedlog koji na legitiman način rješava izbor delegata u Dom naroda i članova državnog predsjedništva. Ljubić je dodao da ovaj put ni OHR ne može bajpasirati rješenja, jer ni oni ne mogu protiv odluka Ustavnog suda. Kada je u pitanju ulazak Bosne i Hercegovine u NATO, orijentir za Republiku Srpsku treba da bude Srbija, stav je SDS-a. Kažu, to nema mnogo priče i nikakvih Dodikovih referenduma. Srpska demokratska stranka je davno zauzela stav da će po pitanju NATO pratiti Srbiju. I to je naš stav i od toga ne odustajemo. Sve ovo ostalo je više u sferi popularizma i političkog popularizma. Kada bi se desio neki referendum o NATO-u, ja vjerujem da bi on bio 7 dana prije izbora 18. godine, kao što je bio dan Republike. Sve su prilike da će Dodik i SNSD ovaj put ostati usamljeni u ideji održavanja novog referenduma. Ne podržava ga ni koalicioni partner DNS. Kažu, Republika Srpska treba samo slijediti primjer Srbije. Nakon međunarodne zajednice opozicije u Republici Srpskoj, oglasili su se i koalicioni partneri Milorada Dodika.
protiv su referenduma o NATO-u. Treba biti konzistentan u odnosu prema NATO-u, smatra Čubrilović. Referendum kontra, koji bi bio kontra Srbiji, ne vidim da bi imao svoju svrhu. Euroatlantske integracije će biti u onom stepenu i u onoj mjeri kako to Srbija bude išla kojim stepenom i kojom brzinom. I u institucijama Republike Srpske nekoliko puta je ponovljeno da treba pratiti stavove Srbije, dodao je Čubrilović, ali Dodik ne odustaje. Iako je očito da za ovaj referendum nema podršku ni koalicionih partnera. Ranija naša politika vezana za NATO savez je bila konsenzus oko toga da nema kretanja ka NATO-u. Ja vjerujem da se druge političke partije i dalje na toj poziciji. Ako Srbija donese odluku da ide u euroatlantske integracije, besmisleno je donositi odluku da Republika Srpska ne ide. Iz SDS-a su pozvali Dodika da se o ovome očituju na posebnoj sjednici Narodne skupštine Republike Srpske. Iz pokreta odgovor poručuju kako su svi ovi stavovi pokušaj da se sakrije činjenica da ni pozicija, ni opozicija u Republici Srpskoj neće u NATO. SNSD-ova odlučnost da se ide na referendum pokazuje njihovu nespremnost da stanu pred narod i preuzmu odgovornost za otvorenu neprijateljsku politiku prema najjačem vojnom savezu na svijetu. Hoće da to učine građani na dirigovanom referendumu. Vukota Govedarica i Savez za promjene bi također zadržali vojnu neutralnost jer takvim stavom kupuju vrijeme. Većina stranaka sa hrvatskim predznakom odbacile su ideju o referendumu. Pozvali su i HDZ Bosne i Hercegovine da učine isto. U Bosni i Hercegovini je pojačan stepen opreza u vezi s terorizmom, izjavio je to ministar sigurnosti Dragan Mektić i pojasnio da se dodatno provjeravaju sve osobe koje se mogu dovesti u bilo kakvu vezu sa terorističkim aktivnostima. Činimo u ovom momentu, inače kontinuitetu sve, da pokrijemo sve eventualne izazove koje mogu biti teroristička prijetnja ovdje. Dakle, ništa ne prepuštamo slučaju, ni jednu informaciju i tako dalje. Sve osobe koje se na bilo koji način mogu dovesti u vezu sa nasilnim radikalizmom i terorizmom u Bosni i Hercegovini ovdje, pojačali smo stepen nadzora, da kažem tako, na tim obavezama, na tim osobama i činimo, da kažem, sve u momentu da preventivno djelujemo. Francusko tužilaštvo saopštilo je da incident u Marseju, u kojem je jedna osoba poginula i nekoliko povrijeđeno nakon što je kombi namjerno uletio među ljude na dva autobuska stajališta, nije tretiran kao slučaj terorističkog napada. Osumnjičeni je uhapšen ubrzo nakon incidenta, ima francusko državljanstvo i nije poznat obavještajnim službama. Broj smrtno stradalih u napadima u Barceloni i obližnjem primorskom ljetovalištu Cambrilsu povećan je na 15. Posljednja žrtva napada je muškarac koji je izboden pronađen u automobilu. Vjeruje se da je vozilo koristio jedan od napadača kako bi pobjegao sa mjesta događaja. U međuvremenu, lokalni mediji navode da je imam u španskom gradu Ripoll, Abdelbaki Es-Sati, osumnjičeni organizator napada u Barceloni i Cambrilsu, poginuo dan ranije u eksploziji u Alcanaru. A Srbija je na konsultacije u Beograd povukla svoje uposlenike iz ambasade u Makedoniji zbog navodnih dokaza o ofanzivnom djelovanju protiv organa i institucija Srbije. Potvrdio je to predsjednik Aleksandar Vučić. Region je od juče sa neizvjesnošću očekivao odgovore na potez zvaničnog Beograda. Neki makedonski mediji najavili su da je Srbija povukla diplomate jer je izrevoltirana saznanjem da je Makedonija predlagač za glasanje u UNESCO-u za prijam Kosova. Iz vlade ipak zvaničan stav uzet će se u obzir stavovi većine država Evropske unije pri odlučivanju o članstvu Kosova u UNESCO-u. Kada postoje otvorena i osjetljiva pitanja sa susjedima, vlada Makedonije vodi politiku dobrosusjedskih odnosa i regionalne saradnje, neutralnosti i neometanja u sporne stvari drugih zemalja. Što se tiče glasanja za članstvo Kosova u UNESCO-u, vlada Makedonije će uzeti u obzir stavove većine zemalja Evropske unije. Naše je samo da naši ljudi budu pripremljeni, spremni, bit će vjerovatno i nekih promjena u našem osoblju i da se zaštitimo prijateljstvo između Srba i Makedonaca, a istovremeno da znamo kako je djelovati u drugačijem novom okruženju koje nama nije bilo poznato do pre nekoliko mjeseci. Ne bih dalje ulazio u bilo kakve rasprave, sve su špekulacije i mislim da će za 7 do 10 dana sve biti sasvim uobičajeno. To je posao države da s vremena na vrijeme uradite. Odnosi sa Makedonijom, dodao je Vučić, moraju biti zasnovani na međusobnom poštovanju.
Naveo je da ima miješanja i nekih drugih sila, da ne misli na Rusiju, te da je na Srbiji da se pripremi i da umije da reagira. Mi smo jučer obavestili Ministarstvo spoljnih poslova Makedonije da smo pozvali celokupno osoblje ambasade Republike Srbije u Makedoniji na hitne konsultacije u Beogradu, zato što je nedvosmisleno ustanovljeno sa jasnim dokazima pojačano ofanzivno obaveštajno delovanje prema Republici Srbiji u celini. Makedonija je prilikom prošlog glasanja 2015. godine za prijem Kosova u UNESCO bila za. Premijer Zoran Zaev izjavio u maju da će Makedonija prilikom narednog glasanja biti neutralna. U Makedonskom ministarstvu vanjskih poslova jutros je rečeno da, u skladu s odredbama Bečke konvencije, preuzimaju mjere zaštite i sigurnosti ambasade Srbije u Skoplju. Sjedinjene Američke Države i Južna Koreja počele su kompjuterski simulirane vojne vježbe i američki i južnokorejski zvaničnici podvlače da su vježbe isključivo odrombenog karaktera i nemaju za cilj podizanje tenzija na korejskom poluostrvu. Ove tvrdnje sjevernokorejski državni mediji odbacili su kao obmanjujuću masku. Vježbe će trajati do 31. ovog mjeseca, a u njima učestvuje više desetina hiljada vojnika. Toliko od Dnevnika u 17. Hvala na pažnji. Doviđenja.